Šetnjom za mir antifašisti Ubno Nikšića obilježili su 9. maj, dan pobjede nad fašizmom, još jednom pokazali da Nikšić i Crna Gora baštine i čuvaju uspomenu na slobodarsku tradiciju predaka. Šetnja je počela na trgu Šaka Petrovića, a centralna manifestacija održana je kod spomenika streljanim rodoljubima pod Trebisom, koji su svoje živote položili da bi njihovi potomci uživali u slobodi. Kako ističe predsjednik UBNOR-a Slobodan Mirjačić, fašizam je naišao na herojski i dostojanstven otpor u Crnoj Gori, a na svečanostima ovog tipa živi uspomena na besmrtne heroje. Evo nas na jednom od 250 spomenih obeležja u Nikšiću koji su posvećeni stradanjima crnogorskog naroda ili spomenici na kojima se uči istorija i to na onima, ona prava, neprekrajana i uljepšavana. Nijesu ovo spomenici i obilježa samo iz drugog svjetskog rata, već iz brojnih ratova sa Turcima, Austrijancima, Italijanima, Njemcima, Četnicima i ko zna sve ko nije nasrtao na našu voljenu domovinu koja je u svojoj hiljadugodišnjoj istoriji vodila odbrambene ratove, uvijek smo se borili za svoju zemlju, poštovali slobodu drugih. Fašizam se, nažalost, kaže Mirjačić, u raznim oblicima pojavljuje u Evropi i svijetu, pa je mladim generacijama neophodno približiti antifašističke tekovine. Fašizam je doživio totalni poraz, ali ideje još i danas žive, preručene u razne oblike i pojavljuju se s vremena na vrijeme u raznim krajevima svijeta. Zato, draga omladino, budite budni i ne dozvolite da se ovo zlo ponovi. Antifašizam treba gajiti i razvijati isto kao što su naši preci u toku drugog svjetskog rata borili se protiv fašizma. Neka su vam sretni svi majski praznici, Dan Evrope, Dan pobjede nad fašizmom, Dan državnosti i sl. Mladost Nikšića i ovog puta dala je veliki doprinos, pa su u programu učestvovala djeca iz predškolskih ustanova, osnovci, izviđači i plesne škole. Da na mlađima svijet ostaje, pokazala su djeca iz vaspitne jedinice Kosovka djevojka, koja su na oduševljenje svih izvela državnu himnu Crne Gore. Vaspitačica Stana Medojević kazala je da je izuzetno srećna i ponosna što su mali ljudi učestvovali u obilježavanju značajnog datuma. Veliko mi je zadovoljstvo što javna predškolska ustanova dala učešće u aktivnosti povodom obilježavanja dana pobjede nad fašizmom i dana Evrope, a sve u cilju upoznavanja djece sa tekovinama i tradicijom naše prošlosti, kao i sa, kad smo već ovdje kod spomenika, palim rodoljubima koji su dali veliki doprinos u pobjede nad fašizmom. Nikšić i Crna Gora nijesu zaboravili sve one čija krv je prolivena za slobodu, a tradicija crnogorskog naroda koji je kroz istoriju bio i ostao nepokoran, svakako je nešto što se treba čuvati jer sloboda i mir nemaju cijenu.